U Srbiji su počele pripreme za izgradnju fabrike u kojoj bi se proizvodile vakcine kineskog Sinopharma. Fabrika će, kako tvrde srpski zvaničnici, biti izgrađena u saradnji sa partnerima iz Kine i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Srbija ima međudržavne ugovore i sa Kinom i sa Emiratima o saradnji, što omogućuje da se investicije realizuju po ubrzanoj proceduri. Upravo je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom zvanične posete Emiratima najavio izgradnju fabrike vakcina u kojoj bi proizvodnja počela sredinom oktobra ove godine. Plan je da se u fabrici mesečno proizvede više od 2 miliona doza Sinopharm vakcine koja bi se koristila za potrebe Srbije, ali bi se izvozila pre svega u zemlje regiona. U prve 3-4 meseca po otvaranju fabrike kineska vakcina bi se samo pakovala u Srbiji dok se ne osvoji tehnologija za jednu komponentu. Vučić je rekao da bi proizvodnjom kineske vakcine Srbija dugoročno i strateški obezbedila redovno snabdevanje vakcinom i zaštitu zdravlja stanovništva, jer su procene da u skoroj budućnosti neće biti rešen problem zaraze COVID-19 virusom i njegovim mutacijama i da će vakcinacija biti ključno pitanje nacionalne bezbednosti. U Srbiji je vakcinisano oko 2,1 milion ljudi, a među njima je najviše onih koji su primili Sinopharm vakcinu, o čijem kvalitetu bezbednosti srpski stručnjaci imaju visoko mišljenje. Do sada je Srbiji stiglo 1,5 miliona kineskih vakcina, a potpisan je novi ugovor sa Sinopharmom o isporuci još 2 miliona doza vakcina. Potpisivanju tog ugovora putem videolinka prisustvovao je i Vučić, koji je sa predstavnicima Sinopharma razgovarao o izgradnji fabrike vakcina, ali i o rekonstrukciji i opremanju bolnica u Srbiji. Premijerka Srbije Ana Brnabić je rekla da se razmatra o 5 lokacija u okolini Beograda na kojima bi se gradila fabrika vakcina. Zaista moramo brzo to da radimo. Najvažnije u ovom trenutku da imamo potpuno čiste imovinsko-pravne odnose da bi krenuli u izgradnju što pre.